Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Federaciju danas. Sa po 4 glasa za i protiv te 2 suzdržana, Komisija za pripremu izbora Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nije dala preporuku Zastupničkom domu BiH za potvrđivanje imenovanja Mlađana Božovića na poziciju ministra za ljudska prava i izbjeglice u Vijeću ministara BiH. Za članove komisije koji su glasali protiv, glavne zamjerke su bile da Božović nije imao konkretne odgovore na postavljena pitanja, naročito ona koja se tiču migrantske krize. Inače, svi ostali ministri u Vijeću ministara BiH već su potvrđeni i imenovani 23. decembra. Kandidata za ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Mlađana Božovića kadra SNSD-a prate brojne kontroverze. Mobing, nelegalne radnje u tenderskim procedurama, nesavjesno postupanje u službi, sve to u periodu dok je bio na čelu Fonda za povratak. I sve ovo bila su pitanja koja su mu postavljali i članovi komisije. Objasnite sve ono što se za vas veže, a tiče se nelegalnih radnji, zloupotrebe položaja, korupcije javnih nabavki, izmjene tenderske dokumentacije, pogodovanja, ovog slučaja Irine Lovrić za mobing. Sve prijave koje su protiv mene podnesene podnijela Irina Lovrić, ima ih ovdje 10, sve su oslobađajuće. Da li ima išta živi predmet protiv mene, ima još jedna parnica, odnosno za mobing, u 2014. Jedno od pitanja koje je upućeno Božoviću bio i problem sa kojim se suočava Bosna i Hercegovina, migrantska kriza. Božović je ustvrdio da to pitanje nije u nadležnosti ministarstva. Čitajući ovdje ovaj zakon izbjegli sa nacionalnim licima, ja ih nisam nigdje prepoznao ni našao u zakonu. Što se tiče migranti, imamo pojam radna migracija u zakonu koja se pominje, ali migranti, apsolutno, čini mi se da ja i nisam pročitao. Posebna rasprava povela se o načinu na koji se vodilo ispitivanje. Mi ovdje osuđujemo čovjeka koji nije preuzeo uopšte ministarstvo, ne zna kako je stanje u ministarstvu, a tražim od njega da odgovori šta će uraditi. Pa migrantska kriza je pitanje za cijeli savjet ministara. Mislim da se komisija u datom trenutku, mislim da malo nekorektno ponaša prema ovom kandidatu, ne znam zbog čega i zašto. Podijeljenost mišljenja članova komisije o samoj podobnosti Božovića kao kandidata dovela je do toga da on ne dobije podršku komisije, očekivano opozicije. Njegov stav i namjere šta misli uraditi vezano za djecu rođenu zbog rata gdje je pokazao elementarno neznanje. Zato što smo izuzetno nezadovoljni kvalitetom odgovora. I skoro nikakav odgovor nismo dobili. No ono što iznenadilo je suzdržanost koalicionih partnera SDA i SBB-a, pa se postavljalo i pitanje nazire li se problem u funkcionisanju parlamentarne većine na državnom nivou. Potrebne su dodatne konsultacije o niz pitanja vezanih za ovo imenovanje. Tu ima i nekih elemenata stranačkih dogovora o principu imenovanja ministra za ljudska prava i izbjeglice. I u ovom trenutku mogu samo reći da su potrebne dodatne međustranačke konsultacije i to je sve. Otvaram. Ipak, mišljenje komisije nije obavezujuće i ne utiče na konačni stav državnog parlamenta koji će dati sud Božoviću kao budućem ministru. Ta sjednica zakazana je za 16. januar. Blokada gradskog prijevoza u Zenici se nastavlja. Gradsko vijeće nije donijelo rješenje o Zenica Transu. Idemo do kolegice Mujesire Purić u našem zeničkom studiju. Mujesira, hitna sjednica gradskog vijeća je prekinuta. Evo zbog čega, šta se danas događalo? Do pronalaska rješenja za probleme radnika javno-komunalnog preduzeća Zenica Transa nije došlo, jer je hitna sjednica gradskog vijeća na kojoj se trebalo razmatrati stanje u ovom preduzeću prekinuta nakon sat vremena zbog nedostatka kvoruma. Radnici preduzeća Zenica Trans od 31. decembra u blokadi drže autobusku stanicu, a zbog nedostatka goriva u Zenici je obustavljen i javni prijevoz. Hitna sjednica gradskog vijeća grada Zenica nije donijela rezultate kada je u pitanju javno-komunalno preduzeće Zenica Trans. Vijećnici koji čine parlamentarnu većinu nisu prihvatili prijedlog gradonačelnika da se na dnevni red uvrsti i prijedlog budžeta grada za 2020. godinu, a koji je prošli četvrtak zbog uloženih amandmana on povukao sa dnevnog reda.
Vidjeli ste tu farsu danas. Hoće da usvoje nekakve zaključke da se Zenica Trans pomogne financijski, a neće da usvoje budžet. Po zakonu o budžetu, izvršenju budžeta, jasno je da ne možete nikom dinaru platiti. Budžet, da bi se mogao i razmatrati na jednoj sjednici, mora biti dostavljen u pisanoj formi. On nije bio dostavljen vijećnicima, tako da vjerujem da je to jedan od razloga što vijeće nije prihvatilo ovaj prijedlog gradonačelnika. Za deblokadu računa Zenica Transa danas je bilo neophodno uplatiti 67.000 maraka prema kantonalnoj poreskoj upravi. Prethodno iz ovog preduzeća su uspjeli uplatiti oko 80.000 i postići dogovor sa predstavnicima poreske uprave, no i taj pokušaj deblokade računa je propao. Mi smo bez goriva, radnici naravno, ja ne mogu isplatiti nikakva primanja, plate, računi u blokadi, mi više nemamo od čega napuniti taj račun. I ranije je gradsko vijeće donoslo zaključke vezane za pomoć ovom preduzeću koji nisu ispoštovani od gradske uprave, pravdajući da za ovo preduzeće treba pronaći sistemsko rješenje. Ja sam predlagao i drugu varijantu da se osnuje novo preduzeće dok se ovom preduzeću ne riješi. Druga opcija koja je bila da damo javno privatno, nisu ni to. Naš stav je takav da se uplati svim radnicima penzionu, plate i ono ostalo što slijeduje. Da li će gospodin Fuad Kasumović njoj dati drugo ime, nas to ne zanima, nas zanima samo da nam poplaća ovo što smo zaradili. Nakon današnjih dešavanja radnici Zenica Transa donijeli su odluku o nastavku blokade autobuske stanice i javnog prijevoza u gradu Zenica do narednog utorka, za kada su najavili stupanje u štrajk glađu. 10 godina nakon formalno-pravnog povezivanja 7 rudnika uglja u Federaciji s elektroprivredom Bosne i Hercegovine, u koncern nadležne vlasti ocjenjuju da postavljeni ciljevi nisu dostignuti, te da je u tom sistemu nužna reorganizacija. Postojeći koncept, uprkos ulaganjima od oko 500 miliona maraka kroz dokapitalizaciju, ali i avanse i pozajmice, nije osigurao samoodrživost rudnika, ocjenjuju u elektroprivredi. U rudnicima pak nezadovoljne dinamikom ulaganja i cijenom uglja. Kao i 2009. godine i danas postoji obostrani interes rudnika i elektroprivrede za zajedničko poslovanje, jer se više od 70% električne energije proizvodi u termoelektranama. Kada je osnovan, koncern je za rudnike bio slamka spasa. Nekim rudnicima je to i danas. Ulaskom u koncern dobili smo jednu sigurnost, jednu stabilnost da praktično vladajuće društvo vodi računa o svim rudnicima. I to je dobra strana te organizacije. Još jedna dobra strana jeste siguran plasman. Plasman je osiguran, ali uz cijenu koja se nije mijenjala proteklih 10 godina. To je, kažu u rudnicima, uz kašnjenja u investicijama, druga strana medalje koncerna. Novo čelo koje mi već 3 godine stavljamo i u planove trogodišnje koji budu i odobreni sa nivoa elektroprivrede, nažalost iz određenih razloga bili su raspisivani nekoliko puta tenderi iz određenih razloga, s proceduralnim oko javnih nabavki nije nažalost još uvijek realizovano. Ističu nedostatke zakona o javnim nabavkama koji zbog kompliciranih procedura ne osigurava potrebnu dinamiku, ali i transparentnost tog procesa. Također, tvrde u rudnicima, uprave imaju veliku odgovornost, ali ograničene mogućnosti. Rudnici i rukovodstvo rudnika menadžer ne zna kako bi radio, da li po zakonu o rudarstvu ili po nekim odlukama i uputama koji dolaze od koncerna ili recimo drugih zakonodavnih institucija koje nisu odgovorne po ovom zakonu. Ciljevi zajedničkog poslovanja postavljene osnivanjem koncerna nisu dostignuti, izjavio je Senad Saraljić, izvršni direktor za proizvodnju u elektroprivredi, u razgovoru za lokalne novine u Zenici. Proizvodni planovi se ne ostvaruju, izostaje veća produktivnost, a to su uvjeti za samoodrživost rudnika. U proteklih 10 godina elektroprivreda je kroz dokapitalizaciju, avanse i pozajmice u rudnike uložila oko 500 miliona maraka. Finansijskih rezervi za ulaganja po dosadašnjim principima više nema i restrukturiranje rudnika je neizbježno, istakao je Sarajlić. Da su intervencije u koncernu više nego nužne, pokazala su i septembarska dešavanja u rudnicima Breza i Zenica. Koncern je tako glomazan i tako teško upravljati. Ovdje je, nažalost, takva hijerarhija i takva struktura, zato i potenciram upravo na tome. Reorganizacija od vrha do dna. Nadležno ministarstvo i uprave elektroprivrede i rudnika zato moraju provesti detaljne analize mogućnosti dugoročnog poslovanja svakog rudnika. Pri tome se moraju uvažavati potrebe tržišta uglja, ali i svi aspekti uvjeta eksploatacije.
Od rezultata tih analiza će ovisiti budućnost pojedinih kapaciteta u svakom rudniku. Te zadatke sa rokovima koji već ističu nadležnima je postavio i Parlament Federacije. I to bi bilo sve iz Zenice. Doviđenja. Hvala našoj zeničkoj ekipi, mu je sira doviđenja. Global ispat koksna industrija Lukavac još nema konstituisan novi nadzorni odbor i generalnog direktora. Zbog istrage protiv organizovanog kriminala u Gikilu, bivšim članovima menadžmenta sa Pramodom Mitalom na čelu je zabranjeno upravljanje ovom kompanijom. Novo rukovodstvo trebalo bi biti izabrano na sljedećoj skupštini Gikila, koja bi trebala biti održana u ovom mjesecu. Radnici su u strahu, kažu da je funkcionisanje kompanije već ugroženo. Radnici Gikila traže od nadležnih institucija da hitno reaguju i spase ovu kompaniju kojoj prijeti gašenje zbog nepostojanja kompletnog menadžmenta. Prvi su ukazali na organizovani kriminal u Gikilu, za koji je tužilaštvo Tuzlanskog kantona osumnjičilo bivšeg predsjednika nadzornog odbora Pramod Mitala i njegove najbliže saradnike. Pare su isisane iz Gikila. Nema više Mitala. Mitali isisavaju pare iz Gikila i odnio pare. Došle su sad ispod tepija, one stvari koje su stajale ispod tepija, izvlače se i sad dolaze na naplatu. Zato para više nema. Ovdje pod hitno vlada se mora uključiti i mora se pod hitno tražiti novi strateški partner. Treba da se potpiše novi sporazum sa Smederevom, nema ga ko potpisati, zato što znao se kako mi imamo samo tri člana uprave, nemamo nadzornog odbora, nemamo skupštine, zna se koliko uprava može potpisati, šta smije. Nemamo organe kompanije. Čija je to odgovornost? Valjda osnivača. Šta radi osnivači? Jedan je nedostupan, a drugi je vlada TK. Njima je povjerena ova imovina. Vlada kaže da ima svezane ruke. Sve je u rukama Skupštine društva koja treba da izabere novi menadžment kompanije koji će činiti predstavnici državnog KHK u stečaju i britanskog GSHL-a u likvidaciji. Skupština bi trebala biti održana do kraja ovog mjeseca. To je najbolji put kako bi mi vratili Gikil, da vratimo upravljačku strukturu državnom kapitalu. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona nastavlja opsežnu i intenzivnu istragu protiv Pramod Mitala i njegovih najbližih saradnika koji su osumnjičeni za višemilijonski kriminal u Gikilu. Kako koji dokaz prikupljamo, tako otkrivamo da postoje elementi i za druga krivična djela. Naravno da je u svim ovim istragama da su te radnje proširene i na Pramod Mitala. Znači, on je kao vođa grupe za organizovani kriminal uvijek na prvom mjestu. Nakon puštanja na slobodu uz kauciju, Pramod Mital, Parameš Batečarija, bivši direktor Gikila i Rađib Das, bivši član nadzornog odbora, zbog bolesti se još nisu pojavili na prvom ročištu u Tuzli. Za sada je pravosudnim organima nedostupna i Mitalova kćerka Šristi Mital, protiv koje se također vodi istraga. Apotekari sa područja Tuzlanskog kantona od danas će građanima ponovo izdavati lijekove sa esencijalne liste koje je bilo obustavljeno od 1. januara ove godine. Rezultat je to dogovora sa današnjeg sastanka vlade Tuzlanskog kantona, Zavoda zdravstvenog osiguranja i Komore magistara farmacije Tuzlanskog kantona. Kako je za federalnu televiziju potvrdila kantonalna ministrica zdravstva Dajana Čolić, visina naknade za izdavanje lijekova sa esencijalne liste koju Zavod zdravstvenog osiguranja refundira farmaceutima umjesto do sadašnje jedne marke, iznosit će marku i po sa PDV-om. Skupština Unsko-sanskog kantona danas je usvojila odluku o privremenom finansiranju za period januar-mart ove godine. Rok za usvajanje budžeta je 31. mart. Idemo do kolega u Bihaćkom studiju. Enesa, evo koje su to još tačke obilježile današnje vanredno zasjedanje? Korisnici najniže penzije, one do 370 maraka, plaćat će zdravstvenu premiju 5, a ostali osiguranici po 20 maraka. Odlučila je to Skupština kantona koja se danas ipak najviše bavila brojem zaposlenih u prošloj godini. Prema podacima Poreske uprave na budžet kantona u prošloj godini bilo je 750 prijava, zbog čega su zastupnice SDA i Pomaka tražili raspravu o ovoj temi. A SDA je tražila dopune informacije i kažu zapošljavalo se i prethodnih godina. I sve je po zakonu. Postoji procedura upošljavanja u Bosni i Hercegovini. Kogod zna da je neko uposlen, a da nije prošao proceduru, treba ga prijaviti. To postoji, dakle, tužilaštvo Bosne i Hercegovine i anonimne prijave. Naglašavaju da budžet nije dodatno financijski opterećen jer su brojni uposlenici otišli u penziju ili dali otkaz i otišli u Evropsku uniju. Kažu i da ova priča potaknuta je željom za vlašću, a ne željom za uređenjem sistema. Da li je
i ko prima. Dakle, to je sada individualna stvar percepcije. Očito opozicija naviknula da oni određuju to 20 godina, sada ne mogu dozvoliti da više nemaju ključan uticaj na taj proces. Najviše se pričalo o zapošljavanju u Unsko-sanskim šumama koje su financijski najstabilnije poduzeće u kantonu. Mi svake godine imamo otprilike potrebu za dodatnih 200 radnika u proizvodnji koji se obično primaju na određeno vrijeme. Taj broj mogao bi biti eventualno manji kad bi prostor za zapošljavanje bio na 9 mjeseci. Ovako kad je na 6 mjeseci, mi to moramo pokušati stići u vremenu kad su ti ljudi kod nas tu. Trenutno sada mi ćemo morati u Šumariji Petrovac, Šumariji Ključ i Šumariji Sanski most zaposliti određeni broj radnika u proizvodnji. Opozicija tvrdi da je sve to rezultat uredbe vlade kojom je dozvoljeno zapošljavanje do 6 mjeseci bez konkursa. Zato su predložili i konkretne zaključke. Mi smo išli danas u pravcu da predložimo moratorij na zapošljavanje do usvajanja prijedloga budžeta Unsko-sanskog kantona, programa rada i financijskih planova javnih ustanova i preduzeća za 2020. godinu, osim u izuzetnim slučajima gdje je to zaista neophodno. Da se ta uredba izmjeni, da se taj period od 6 mjeseci ili 180 dana, ako baš mora biti zbog vizavih radnih opisa raznih mjesta, da se on skrati na nekakvi 15-ak ili eventualno 30 dana gdje bi se provela transparentna procedura javnog konkursa, da se ti konkursi objavljuju javno transparentno, ne da se objavljuju po Mostaru. Skupštinsko zasjedanje pretvorilo se u pozornicu za međusobno obračunavanje bivših i sadašnjih partnera, jer je vrlo teško završiti ovu raspravu o zapošljavanju u protekle 4 godine, tokom kojih je svaka od ovih parlamentarnih stranaka, makar na kratko, bila i u vlasti. I naravno, zapošljavala. U bihaćkom naselju Nova četvrt Nerminu Nuhanoviću je izgorjela kuća. Uzrok požara je garderoba koja se sušila na peći. Na sreću, stradalih nije bilo. Kuhinja i dnevni boravak potpuno su izgorjeli. Nermin je samohrani otac troje djece i ostali su bez toplog doma u ovim hladnim danima, pitajući se kako prezimiti. Bez stvari, odjeće i knjiga krenuli su ovu godinu. Apeluju na sve ljude koji su mogućnosti da im pomognu kako bi što prije ponovno bili u toplom domu. Tu sam stavio štender i nešto malo robe za djecu da mi se osuše. Sve mi je bilo spremno i planirao sam oko 9:30 doći kući sa svojom djecom da proslim Novu godinu. Toliko iz Bihaća. Doviđenja. Hvala kolegama iz Bihaća, a ne sada doviđenja. Prigodnom svečanošću u Čapljinskoj kasarni Božan Šimović danas je dočekano 45 pripadnika pješadijske brigade oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 8 vojnih policajaca koji su u proteklih 6 mjeseci boravili u vojnoj misiji u Afganistanu. Riječ je o 11. rotaciji naših vojnika koji su pružali podršku koalicijskim snagama u mirovnoj misiji Odlučna podrška. Naši su vojnici u proteklih 6 mjeseci sudjelovali u osiguranju baze, točnije zapovjedništva koalicijskih snaga u Afganistanu. Vojnici, ali i njihovi nadređeni, iznimno su zadovoljni. Tim više jer od partnera stižu samo riječi hvale za naše momke, ali i dvije djevojke. Neki od njih danas su za svoj angažman i pohvaljeni. Mi ovim u stvari dokazujemo da možemo ovakve naše obaveze u smislu kolektivne bezbjednosti kao jednog od zadataka iz okvira zakona o službi i zakona o odbrani uspješno izvršavati ravnopravno sa našim partnerima. Godinama su naši vojnici dio misije Odlučna potpora, za koju se temeljito pripremaju. Prolaze više mjesečne kako vojne, tako i psihološke pripreme da bi misija prošla što sigurnije. Razne su opasnosti koje prijete po bazu, ali evo, vojnici su prošli obuku, prošli smo razne drilove, ne samo pred upitnoj obuci, već u samom izvršenju misije. Uvijek smo bili spremni na sve te opasnosti, tako da smo provježbavali. Evo, nijedna opasnost nas dol nije mogla iznenaditi. Vojnicima najteže pada, kažu nam, odvojenost od obitelji. No, nakon kratkoga odmora, većina njih bi ponovno bili dijelom misije u Afganistanu, ali i drugdje gdje bi zatrebala pomoć oružanih snaga BiH.
Polaganjem vijenaca ispred spomen ploče u ulici Musala u Sarajevu, članovi udruženja roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva, porodice i građani, obilježili su 26 godina od ubistva 6 članova porodica Tatarević i Dragnić, među kojima je bilo i dvoje djece. Ističu da su nezadovoljni radom tužilaštva jer nijedna optužnica nije podignuta u procesuiranju ovog zločina. Ubijena je jedna cijela porodica, jedan član porodice je teško ranjen. Ubijena je zapravo djevojica Asja koja je imala 10 godina, a njen brat Nadan 16 godina, njihovi roditelji Dženana i Adnan i od Dženane i majka Nađa, njen brat Veseljko, a otac Mensu teško ranjen. Jedno od mnogobrojnih mjesta i na općini Centar gdje su naši građani izgubili živote. Ono što bi mogla biti poruka za neko buduće vrijeme jeste da se ovaj zločin više nikada i nikome ne desi i ne ponovi. Više od mjesec je prošlo kako se dogodio strujni udar u Fojničkoj mjesnoj zajednici Prokos, koji je, kako tvrde u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine, uzrokovala neispravna relejna zaštita u mini hidroelektrani Mujakovići. Mještani i privrednici sami saniraju pričinjenu štetu. Iz Elektroprivrede kažu da će nakon dostave vjerodostojnih dokaza o stvarnoj visini nastale štete i troškova popravke sa oštećenima potpisati sporazum o nadoknadi štete. Ovo je CNC mašina koju smo kupili prije 9 mjeseci, koja od juče više ne radi. Radi još jedna mašina AC za prorez. Izgorio nam je glavni ormar za struju. Nakon više od mjesec dana strujnog udara u ovoj proizvodnji namještaja koji se najvećim dijelom radi za izvozno tržište, popravljen je jedino glavni ormar za struju. No bez mašina ništa, pa su radnici na prinudnom odmoru. Popravka mašina i sušare je zahtjevna, a serviseri, kaže, svako malo predlažu nova rješenja za što im treba nekoliko stotina hiljada maraka. Evo za sušaru je jedan dio zamijenjen, pa drugi, pa treći, onda su skontali da je u stvari kompletna sušara izgorila. Moramo dići kredit da bi napravili proizvodnju, da pokrenuli, a već sa terminima kasnimo, ljudi zovu, ugovor ističu. Najveći problem njemu i ostalima je kašnjenje isporuke i gubljenje poslovnog ugleda. Dok on i ostale njegove kolege traže načina da ponovo pokrenu proizvodnju, mještani koji su prinuđeni sami plaćati popravke, a onda račune dostavljati Elektroprivredi Bosne i Hercegovine, odlučili su se na kolektivnu tužbu. Mještani mjesne zajednice Prokos se organizovali na prikupljanje dokumentacije o stradalim stvarima u dogovoru naravno sa advokatom kojeg smo angažovali za pokretanje tužbe, kolektivne tužbe protiv elektrodistribucije. Iz Elektroprivrede, ne želeći pred kameru u pisanom odgovoru, kažu da im se do sada obratilo 159 mještana Prokosa, te da će nakon okončane procedure pristupiti potpisivanju sporazuma kojim neće biti definiran rok naknade štete, čiji obim tvrde trenutno nemoguće procijeniti. Za razliku od njih u Fojnici i dalje tvrde da je šteta ogromna. Te ne bih sebi uzimao za pravo da ja sad procjenjujem, s obzirom da ove informacije koje ja imam sa terena milijonske su štete u pitanju. Podršku kolektivnoj tužbi mještani Prokosa imaju u lokalnoj vlasti i prvom čovjeku općine, koji kaže da pored pričinjene štete najviše ih boli ignoriranje problema. Jer ni mjesec dana poslije strujnog udara niko ni njega, ni ove ljude nije pozvao na razgovor, a od njih i plaćanja njihovih računa se živi. Uskoro počinje izgradnja klinike za dječje bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Riječ je o izgradnji objekta koji je dio projekta modernizacija zdravstvenih ustanova na području Hercegovačko-neretvanskog kantona, koji se finansira kreditnim sredstvima Saudijskog fonda. Postojeća zgrada klinike za dječje bolesti SKB-a Mostar izgrađena je davne 1968. godine. Njena rekonstrukcija nije moguća, te je prije 7 godina pokrenuta inicijativa za izgradnju novog objekta. Mi smo napravili projekat za novu bolnicu, zatvorili čak i financijsku konstrukciju na način da smo dobili od Saudijskog fonda ponovno jedan fantastičan kredit sa grejs periodom 5 godina, kamata 1%, rok otplate 25 godina, dakle, da ne kažemo da je to skoro pa poklonjen novac. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije u cijelosti je preuzela kreditni aranžman, a na novu pedijatriju bit će utrošeno 19,2 milijuna maraka. To je jedna naša, rekao bi, obaveza prema onima koji su nekako, prema kojima smo najosjetljiviji, to su naša djeca. Oni to zaslužuju,
da naš grad i naša županija ima jednu takvu modernu kliniku za djecu. Novoj klinici vesele se djelatnici pedijatrije koji liječe djecu s prostora Hercegovačko-neretvanske, Zapadno-hercegovačke i Livanjske županije. Nedostatak prostora te gotovo neuvjetne prostorije nisu ih spriječile da svoj posao obavljaju profesionalno. Zgradu da čine zidovi, fotelje, uređaj, ovo ono čini ga osoblje. Mi ovdje imamo dosta mladih liječnika koji su stvarno zagrizli taj pedijatrijski poziv, mada djecu ne vole ni liječiti. Popunjenost kapaciteta od 95 kreveta te liječenje djece kroz dnevnu bolnicu bit će znatno olakšano nakon što bude izgrađena nova modernija zgrada. Planirano je i preseljenje odjela dječje kirurgije u novu zgradu. Prvi strojevi na gradilištu očekuju se nakon odabira izvođača radova. U koaliciji organizacija osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona već godinama očekuju sistemsku pomoć institucija vlasti da bi sva djeca i mladi imali pravo na obrazovanje u okviru redovnog obrazovnog procesa. Sada se plaše da će, nakon što je stavljena van snage kantonalna strategija za uključivanje u obrazovanje, biti usporen ne samo taj proces, nego i generalno inkluzija osoba sa invaliditetom, odnosno osoba s teškoćama u razvoju. Amela Goletić, studentica treće godine Filozofskog fakulteta Odsjeka za socijalni rad na Univerzitetu u Tuzli, kaže da se tokom svog školovanja kao osoba sa invaliditetom susretala sa mnogobrojnim problemima. Počev od arhitektonske barijera, nerazumijevanje i svemu što dovodi do poteškoća u obrazovanju što samim time otežava studentima i učenicima sa invaliditetom da napreduju, da pokažu ono što znaju. U koaliciji udruženja osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona stoga smatraju da je nedavna odluka Skupštine Tuzlanskog kantona da stavi van snage strategiju za uključivanje djece sa teškoćama u obrazovanje korak nazad u ostvarivanju njihovih prava. Istovremeno, vlada Tuzlanskog kantona donijela odluku da investira dalje u razvoj, odnosno gradnju novih institucija za segregirano obrazovanje i podršku djeci i mladima sa invaliditetom. To je u potpunosti u suprotnosti sa međunarodnim konvencijama. Inkluzija je u stvari jedan proces uključivanja osoba sa teškoćama u razvoju, osoba sa invaliditetom u svakodnevne tokove života. Značajna je i za njihove vršnjake, odnosno značajna je za cjelokupno društvo. Iz Skupštine pojašnjavaju da se krene u izradu nove strategije gdje bi se uključio pedagoški zavod, edukacijsko-rehabilitacijski fakultet Univerziteta u Tuzli, nevladne organizacije, da bi došlo do nove strategije koja bi mogla biti izvodiva na području Tuzlanskog kantona. Prema podacima koalicije udruženja osoba sa invaliditetom, na području ovog kantona je više od 7000 djece i mladih sa nekom vrstom invaliditeta. U organizaciji Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta sutra će u Narodnom pozorištu u Sarajevu biti održan 10. jubilarni božićni koncert u susret najradosnijem hrišćanskom prazniku. Repertoarski ponudit će kombinaciju duhovne, svjetovne, etno i tradicionalne muzike. Priča o božićnim koncertima započela je 2011. godine kao potreba da se u Sarajevu uvede jedan kulturni događaj koji bi na pravi način slavio ne samo Božić kao najradosniji praznik, već i da bi se muzička scena dodatno obogatila. Jednostavno, Božić nije proslava samo u crkvama i hramovima, Božić je proslava i u porodicama i zajedničkim druženjima, tako da je potrebno sve to nekako ispreplesti. Jedan od učesnika ovog koncerta bit će kamerni mješoviti hor Lola, koji je za jubilarno 10. izdanje pripremio poseban, ali i nešto drugačiji repertoar. Gdje ćemo se predstaviti sa kompozicijama iz Ukrajine, Rusije, Gruzije, Bugarske i Makedonije. Malo da ljudi ovdje čuju i taj melos, da čuju malo i ljepotu i čar muzike tih zemalja. Osim muzičkog dijela programa, na koncertu će biti predstavljena i brošura koja svjedoči o čak 500 umjetnika, koliko ih je do sada bilo dio ove manifestacije. Važno je napomenuti da sav prihod od prodatih ulaznica ide za fond stipendiranja koji je Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta odnedavno ponovo pokrenula.
Pred krajem emisije pogledajte prognozu vremena za naredna tri dana. Sutra se u našoj zemlji prije podne očekuje pretežno oblačno vrijeme. Poslije podne u većini područja prolazno smanjenje oblačnosti. U večernjim satima jače na oblačenje što će u većem dijelu Bosne usloviti padavine. U nizinama se očekuje kiša, a u višim područjima susnježica i snijeg. Jutarnja temperatura od minus 5 do 1 na jugu do 6, dnevna od 4 do 10 na jugu do 13 stepeni. U nedjelju u Bosni prije podne umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno smanjenje oblačnosti tokom poslije podneva. U jutarnjim satima i dio prije podneva u Bosni u nizinama sa kišom ili susnježicom, a u višim područjima sa snijegom. U Hercegovini uglavnom pretežno vedro, u ponedjeljak pretežno sunčano. Toliko od ekipe Federacije Danas. Do ponedjeljka želimo vam lijep pozdrav.